Opštinski štab za vanredne situacije, zahvaljujući kontinuitetu i odličnoj komunikaciji između članova, postigao odlične rezultate u dvodnevnoj komandno-pokleznoj vežbi, koja je održana u okviru projekta Velika Morava, rani oporavak i otpornost na nesreće, a u kojoj je učestvovalo 59 opštinskih štabova. Ocenu rada štabova dali su predstavnici Uprave za civilnu zaštitu Republičkog sektora za vanredne situacije. U okviru vežbi u Paraćinu članovima štaba je pomoćnica načelnika Uprave za civilnu zaštitu Slađana Milojković predstavili neke od predloženih izmena zakona o vanrednim situacijama, a koje se tiču jedinica lokalne samouprave. Jedna od novina je uvođenje menadžera za vanredne situacije. Izmene zakona predviđaju uvođenje opštinskog menadžera za vanredne situacije, znači da bude stalno zaposleno lice u lokalnoj samoupravi koje će biti najodgovornije pored predsednika opštine, odnosno gradonačelnika, jer imali smo situacije da se zbog čestih izbora menjaju predsjednice opština, gradonačelnici. Mi neke obuke organizujemo, tamo ljude uvedemo u priču, obučimo, dođe do smene i opet nema kontinuiteta. Upravo da bi se obezbedio taj kontinuitet, znači potrebno je da jedno, da kažem, lice profesionalno bude zaposleno i da u kontinuitetu radi na dokumentima, pre svega za štab, planskim dokumentima, tehničkim dokumentima, procenama ugroženosti planova i tako dalje, da to lice bude sertifikovano, odnosno licencirano. Ukoliko izmene zakona prođu u Skupštini Srbije, a one su već stigle do nadležnog skupštinskog odbora, jedinice opšte namene imaće obavezan sastav. Kad su u pitanju jedinice opšte namene, praksa je pokazala da kako je do sada bilo predviđeno zakonom o vanrednim situacijama, nije se to pokazalo kao dobro rešenje, pa će se pristupiti izmeni u smislu da će se i ove jedinice popunjavati putem obaveze, odnosno preko planova popune i preko vojnih odseka, tako da će ljudi koji su određeni za jedinicu opšte namene dobit će raspored u toj jedinici, što je nekada se zvalo ratni raspored. Ratni raspored je za slučaj rata, ali ovog puta će biti stalni raspored u jedinici opšte namene za potrebe angažovanja u vanrednim situacijama. A pored ovih jedinica opšte namene, dakle koje će biti, da kažem, nekog stalnog sastava, koje će biti obavezni, znači nećete sada čekati da li će oni dobrovoljno da se odazovu ili se neće odazvati, nego će oni imati svoju obavezu da se odazivaju te jedinice, samim tim biće sankcionisani oni koji se ne odazovu. A opet zakon o izmenama predviđa i jedinice radne obaveze, to su takozvane volonterske jedinice na dobrovoljnom principu. U sistemu civilne zaštite u lokalnim samoupravama važno mesto imaju poverenici, a u Paraćinu su oni već imenovani. Imenuli smo poverenike civilne zaštite i to 41 poverenika civilne zaštite i 41 zamenika. Poverenike imamo u svim naseljenim mestima na teritoriji opštine, a na teritoriji naselja Paraćin 8 poverenika. Kada su se prošle godine desile majske poplave, ali i prethodnih godina kada su bila zavejana čitava naselja i putevi u Srbiji, osjetilo se koliko nedostaje dobro organizovana civilna zaštita i mnogi su se sa setom prisjetili sistema civilne zaštite kakav je postojao u Jugoslaviji. Izmenama zakona situacija bi trebalo da bude poboljšana, a lokalnim zajednicama olakšano da se bore sa katastrofama i otklanjaju njihove posljedice.